Jesenja sezona uvijek je inspirativna za sve institucije koje se bave kulturom. Centar za kulturu Semberija i ovaj put je otvorio svoja vrata i nudi zaista bogat repertoar za bijeljinsku publiku, ali i goste sa strane. Šta ih to sve očekuje na velikoj sceni, saznaćemo od našeg gosta. Sa nama ovog jutra je Igor Bešlić, VD direktor Centra za kulturu Semberija. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalacima. Nekako kada nam dođu ovi jesenji dani, povećano je interesovanje bijeljinske publike da posjeti vašu ustanovu. Naravno, tu je jesenja sezona koja je aktuelna ne samo kod vas, nego i u ostalim institucijama kulture. Zaista bogat repertoar, onako kada sudimo ad hoc, tu je i pozorište i bioskop. Rekli bismo za svakog po nešto. Pa za svakog po nešto, naravno. Prije svega, htio bih da vam se zahvalim. Ovo je velika mi čast i zadovoljstvo da sam jutro sa vama, gdje možemo da sarađujemo i kulturno uzdržimo naše građanstvo u smislu vaših programskih šema i sadržaja koje vi organizujete, ali usput i uz reklamiranje lokalnih kulturnih ustanova kao što je Centar za kulturu Semberija, pardon, Bijeljina. Prvenstveno ciljevi Centra za kulturu Semberija Bijeljina prije svega je da se stvore uslovi za stvaranje novih kulturnih vrijednosti, ali na kraju krajeva i da se zadovolje kulturne potrebe naših sugrađana. Zapravo zbog toga i jesmo tu, jel? Da. Nekako smo željno dočekali rad gradskog pozorišta, da se oformi pozorište Semberija ovdje u Bijeljini, da okupi sve talente koje naš grad posjeduje, ali i glumce sa strane. Zaista bogat repertoar. Rekli bismo da je evo petak rezervisan za daske koje na živo znači. Početku, jeste, na početku htio bih da naglasim. Od čak 1. septembra u našoj organizaciji, to jeste u saradnji sa gradskim pozorištem Semberija Bijeljina, dogovor je da svakog petka, od 1. septembra svakog petka do kraja godine organizujemo, znači u saradnji da zajedno organizujemo predstave za odrasle, a svake nedelje jedno lokalno dječje pozorište Maslačak, koje će svake nedelje, znači do kraja godine, da za naše mališane također organizuju predstave. Znamo svi iz pouzdanih izvora, pošto pratimo redovno vaš repertoar i negdje vaše objave redovnih repertoara na sedmičnom i na mjesečnom nivou, i veliko interesovanje za svaku predstavu koje pripreme glumci Bijeljinskog gradskog pozorišta Semberija. Da li se mogu ispoštovati epidemiološke mjere i kako doći do karte? Da li postoji način da se rezerviše? To na početku moram da naglasim, da mi naša i obaveza, da kažem, kultura je nekako uvijek prva na udaru. Što se tiče tih epidemioloških mjera, mi se moramo naravno pridržavati istih, i hoću da kažem da svi zainteresovani građani koji su zainteresovani, znači, za same predstave ili ako je u pitanju projekcija filma, moraju na vrijeme da se obezbedi sa kartama na biletarnici Centra za kulturu. Zašto? Zato što je broj karata ograničen samim tim zbog mjera, a samim tim ograničen broj mjesta u salama. Tako da uvijek apelujem našem građanstvu da ako su zainteresovani da to moraju što prije da urade, da se obezbijede kako ne bi ostali nažalost bez mjesta u sali. Dobro, da je bioskop ponovo u modi, potvrđuje i film Toma, oborio je sve rekorde. Tako je, fantastični film Toma, da vam kažem, 13 dana projekcije, preko 7000 posjetilaca. Ajde, vratit ćemo se kronološki, pokušat ću malo oktobar, kad kažemo jesenji repertoar. Spomenut ću, znači, i pokušat ću kronološki da porede malo te neke događaje u oktobru mjesecu, ali samim tim kad ste spomenuli već filmsku industriju, da kažem, u novembru čak planiramo još jednu filmsku projekciju domaćeg filma. Trudit ćemo se da odziv građana bude, ako ne isti, makar približno filmu Toma, jer je u pitanju izuzetan također jedan film, filmska domaće ostvarenje. Ne bih da
sada spominjem naziv filma, ali kažem, nadamo se da će biti odziv, ako ništa, makar približan filmu Toma. Da je Centar za kulturu zaista centar kulture u tako našem je gradu, potvrđuje i vaš širok spektar djelatnosti, tako reći. Yes. Vi sarađujete sa raznim gradskim udruženjima i organizacijama. Zaista ste stalna adresa već iz godine u godinu za brojne tradicionalne manifestacije. Pa evo, u skorije vrijeme, šta bijeljinska publika može da vidi? Da vam kažem, ajde kad smo već u oktobru mjesecu, volio bih da naglasim šta smo do sada sve organizovali. Izuzetno na početku treba naglasiti naše mališane i peti tradicionalni dječji pozorišni festival. Četiri dana predstava, tako je, Čupava bajka, tri gostovića pozorišta, u pitanju je Banja Luka, Vranje i Beograd i jedno naše lokalno, već sam spomenuo, lokalno dječje pozorište Maslačak. Izuzetna publika, najdraža publika, dječji osmijesi, satisfakcija ogromna za dalje. Što se tiče daljih nekih aktivnosti, u pitanju je festival dokumentarnog kratkometražnog filma u saradnji sa internacionalnim Viva Fest festivalom. To je u oktobru mjesecu, 21. oktobra. Vjerovatno su naši gledaoci već upoznati, reklamira se već odavno, predstava Neka bude šta bude, samo neka je muško, izuzetni glumci, gospodin Vladan Savić i Sandra Bugarski, inače glumci igrane serije Igra sudbine, jel? Uh-huh. Naše građanstvo već poznato. Što se tiče bioskopa, to smo rekli, znači film Toma, 13 dana projekcije je bilo, preko 7000 posjetilaca. 24. i 25. imamo premijeru strane produkcije, film o James Bondu, kome će prethoditi animirani crtani film Mali šef. Mm-hmm. Što se tiče oktobra mjeseca, ajde da spomenemo i galeriju koja je neizostavni dio Centra za kulturu. Tu smo imali u oktobru mjesecu izložbu ikonopisa. Poslije te izložbe slijedi više autorska izložba umjetničkih dijela. I sada kada vidimo oktobra kako mjeseca. Oktobar zvuči, onda se pitamo šta slijedi šta u novembru. Šta li će biti u novembru? Kako u novembru? Ajde da nešto, neke planove u novembru. To su Višnjićevi dani, da kažem, i to je ta neka organizacija nas, kao Centar za kulturu, sa ostalim ustanovama, kao što su gradska uprava jeli na prvom mjestu, Skud Semberija, gradsko pozorište, Hor Srbadija, znači to je nešto tradicionalno svake godine u čemu mi učestvujemo. Nakon toga, da kažem, planira se gostujuća isto predstava, Beogradsko pozorište u pitanju, isto naziv neću da spominjem. Izvanredni također glumci, to su Katarina Žutić, Snežana Savić i Ivan Jeftović. To nas očekuje u novembru. Što se tiče bioskopa, to sam već otprilike paralelno neku napravio sa filmom Toma koji se desi u oktobru. U novembru, znači, imamo još jednu premijerno prikazivanje domaćeg filma. To što se tiče novembra. Gospodine Bešiću, kada pomenete svaku tu predstavu koja će doći na našu veliku scenu i svaki taj film koji će biti predstavljen bijeljinskoj publici u bioskopu, zaista moramo odmah pomislimo na taj novac i ta novčana sredstva koja su neminovna i sa kojima moramo da prosto radimo i sve to iziskuje dodatna finansijska ulaganja. Kakva je podrška od strane lokalne samouprave, koliko ljudi imaju sluha za kulturu, gdje smo mi u odnosu na ostale gradove u Srpskoj? Pa da vam kažem, mi gledamo da ispratimo taj neki financijski moment. Ima neki, na primjer, manifestacija gdje mi učestvujemo i u projektima, gdje Ministarstvo prosvjete i kulture nama izađe u susjed koliko može i otprilike tu ostvarujemo neki financijski postrek, da kažem, i neku podršku. Ima neke manifestacije, naravno, gdje ne dobijemo, što kaže, u nekoj privatnoj, nazovite privatnoj režiji, gdje mi moramo da snosimo sve te troškove, ali na kraju krajeva mi uvijek smatramo da treba prilagoditi i cjenovno, opet gledamo na te karte, da li je pozorište u pitanju ili gradski bioskop, da to prilagodimo zaista našim sugrađanima, da ja uvijek kažem, bolja
bolje puna sala, bolje puna sala gledalaca nego polu prazna i nije sve u zaradi, da kažem, jer naš smisao i naše postojanje nije uopšte vezano za tu neku zaradu, da kažem, profitabilni dio, nego da naši sugrađani, da kažem, da učestvujemo, da stvorimo te uslove za stvaranje nekih kulturnih vrijednosti i da ostavimo traga na naše sugrađane. I gledamo zaista da to prilagodimo i evo dokaz su za to pune sale. Da, baš tako. Ali kada uvijek negdje osmišljavamo taj repertoar na godišnjem nivou, trudimo se da imamo za svaku po nešto, za svaku tako generaciju. Ima li nešto što vam stoji kao neka vizija, želja da u narednom periodu organizujete i da negdje učinite dostupnim bijeljinskoj publici? Da li je to neka predstava, neko poznato lice koje će zaista izmamiti veliku posjećenost i veliku pažnju? Da vam kažem, naša publika je izuzetno zainteresovana za komedije. Uh-huh. Tako da mi otprilike, to nam je sigurno ulaganje, da tako kažem, kada organizujemo te predstave, narodu je to potrebno. U današnjim uslovima teško se živi. Ja uvijek kažem, ajde ovako ovu godinu ćemo ispratiti kako ispratimo, ali eto, nadamo se da će sljedeća nešto mnogo, mnogo ljepše da nam donese, ako ništa ove mjere malo da kažem budu blaže i da krenemo napokon da radimo punim kapacitetima. Da, i donijeće dane komedije, je li tako? Tad ako Bog da dane komedije, tako je. Ne odustaje to. S proljeća, ako Bog da. Ajde da kažem i da spomenem što da ne i decembar mjesec, kad smo već oktobar i novembar, je li decembar. Prva polovina decembra mjeseca, kažem, ne obećavam, ali je u planu za naše mališane jedan koncert dječije pjesme, beogradski jedan izvođač u pitanju, vjerovatno jedna predstava za odrasle. Vjerovatno piti komedija, malo je li novogodišnja euforija, da ispoštimo taj dio. I što se tiče drugog dijela decembra mjeseca, on je uvijek rezervisan za novogodišnje dječije predstave, uz dodjelu paketića i tako. Da. Nadam se da su naši gledaoci pomno slušali vas dok ste izlagali plan i program do kraja godine. Ukoliko im nešto ne bude jasno ili možda nisu dobro čuli, tu je uvijek oglasna tabla. Oglasne table, tako je, širom grada, već poznate lokacije. A i na sajtu zvaničnom sajtu, Facebook stranici. Na kraju krajeva biletarnice. Gospodine Vešiću, mnogo vam hvala na izvanrednom vremenu i družit ćemo se mi još. Biće zaista prilike da najavimo uvijek repertoar iz Centra za kulturu Semberije ovdje u Bijeljini i da informišemo naše gledaoce kako svoje slobodne sate mogu da kvalitetno organizuju. Hvala vam. Hvala i vama.